Danas su zvanično radovi počeli na modernizaciji i rekonstrukciji pruge Niš-Dimitrovgrad. Počeli su ovde u Staničenju. Znači, prva deonica koja će se raditi je duga 7,5 km između Staničenja i Pirota. Čitava deonica od Niša do Dimitrovgrada je duga 86 km. I planirano je da otprilike u naredne 3,5 godine kompletna ta deonica od Niša do, odnosno od Sićeva, da budemo precizni, od Sićeva do Dimitrovgrada bude završena. To podrazumeva građevinske radove, to podrazumeva pripremu za elektrifikaciju i samu elektrifikaciju pruge. Radovi su danas simbolično počeli tako što je, u stvari ne simbolično, nego i suštinski, počeli su tako što su podignuta prva polja ove stare pruge koja je išla od Niša do Dimitrovgrada i na taj način nekako i simbolički i suštinski je stara pruga. Da, nas ovaj simbolično ne pregazi, ali neće, pazi. Na gradilištu smo tako da moramo da vodimo računa, ali evo, dobro, da. Op, uspelo je da prođe. Da. Znači, podignuta su prva polja starog koloseka, stare pruge i na taj način staru prugu simbolično šaljemo u zaborav. Počinje da se gradi nova, savremena ovde železnička saobraćajnica. Za svega sat i po vremena, iako je bila do malo prije velika kiša ovde na gradilištu, podignuto je 7 polja po 25 metara, to je znači nekih 100, malo više od 150 metara stare pruge uklonjeno. Mašina koja je podizala kolosek je već napustila gradilište, ali tu su sad bageri koji poravnavaju i pripremaju teren za buduće aktivnosti. Znači, za 3,5 godine kompletna nova pruga Niš-Dimitrovgrad, savremena, moderna, elektrificirana. Ja moram da podsjetim da je ovo u stvari jedina pruga koja je jednokolosečna i neelektrificirana na čitavom međunarodnom železničkom koridoru 10. I sami ste to dugo pratili, sami znate koliko je tu bilo i laganih vožnji, na koliko je sve mesta duž ove pruge, pogotovo na ovom delu, na ovoj deonici, koliko su vozovi išli brzinama od 10, 20, 30 km na sat, izgrađena 1886. godine i od tada praktično nekih ozbiljnijih zahvata na toj pruzi nije ni bilo. Moram da napomenem, i to je jako bitno i zbog građana i zbog učesnika u saobraćaju, drumskom saobraćaju, znači, iako su radovi počeli, saobraćaj tereti, znamo da putnički ne ide, teretni železnički saobraćaj će nastaviti da se odvija, znači radovi se odvijaju takozvanim prozorima od po 36 sati zatvora. Znači, 36 sati je zatvor pruge za saobraćaj vozova, tada za to vreme se radi. Radovi, tako je, onda se pruga osposobi za saobraćaj, kako ne bi bio ugrožen ovaj vrlo frekventan i vrlo bitan i tranzitni i železnički saobraćaj, teretni saobraćaj. Znači, Evropa, Bliski istok. Koridor 10 praktično je to, je jedan od najznačajnijih transportnih železničkih pravaca, znači saobraćaj će se odvijati i zato posebno želim da iskoristim priliku i posredstvom vas i vašeg medija da sve građane, sve prolaznike, sve učesnike u drumskog saobraćaju da upozorimo, znači pre svega da su radovi u toku, da evo i sami možete da vidite da ste vi ćete imati neke mašine, koliko sam video, koje će biti tu duž, na obodu koridora. Tako je, duž trase, evo mašina koja je odvukla stare koloseke nekih recimo par stotina metara odavde. Da. Zato upozoravamo i apelujemo na sve da ne prilaze pruzi, da ne prilaze gradilištu, kako bi sačuvali sebe i svoje živote, kako neko ne bi bio povređen ili nastradao, što je na kraju krajeva i zabranjeno da se prilazi gradilištu pruzi. Da. Znači, ili ćemo imati mehanizaciju koja će se obraćati prugom ili teretne vozove. Tako da evo koristimo priliku da i posredstvom vas i vašeg medija apelujemo na sve da vode računa. Dugo se čekalo ovo. Jeste, dugo se čekalo, 50 godina praktično se o tome priča. Sigurno nekoliko decenija se o tome priča. Ja sam lično bio svedok mnogih protokola, mnogih dogovora, sporazuma koji su bili potpisivani i u Nišu i na najrazličitijim mestima da ovaj projekat krene. Po prvi put je država obezbedila sredstva, po prvi put su stvoreni uslovi za ovako nešto. Znači, podsjetio bih da finansiranje ovog projekta ide iz budžeta Republike Srbije, iz zajma Evropske investicione banke, ali što je jako bitno, to je iz donatorskih sredstava Evropske unije, odnosno investicionog fonda za Zapadni Balkan. Što znači da je Evropi jako bitno da ovaj transportni pravac bude bezbedan, bude pouzdan, bude kvalitetan i brz.